Servis za hemijsko čišćenje i pranje veša Elio je projekat tipa socijalnog preduzeća koje nudi mogućnost za zapošljavanje ženama iz društveno ugroženih grupa, kao i usluge visokog kvaliteta po pristupačnim cenama lokalnoj zajednici i besplatne usluge za osobe iz vulnerabilnih grupa. Na konkretan način pokazujemo koliko je moguće razviti socijalno preduzetništvo, da određene aktivnosti budu ekonomski održive, a s druge strane da imamo jasan socijalni cilj. I to je negde i poruka konferencije koja je bila skoro društveno korisno održivo za razvoj socijalnog preduzetništva, koja je Caritas Šabac postavila kao jednog od lidera ovog koncepta u Srbiji. Projekat Elio podržao italijanski Caritas koji je obezbedio deo novca. Drugi deo sredstava smo uložili od prihoda koje smo stvarili kroz prethodna dva servisa. Osnovni cilj projekta je da žene iz ugroženih društvenih grupa zasnuju radni odnos i da se vrate u društvene tokove i ostvare ekonomsku stabilnost. Ostale ciljne grupe su korisnici usluge pomoći u kući i druga stara invalidna lica koja su socijalno ugrožena, a koja nisu u stanju da održavaju higijenu, za koje se usluge obavljaju besplatno.